Pripreme za nastavak prvenstva u okviru druge lige Republike Srpske, kada je u pitanju omladinski rukometni klub BL, idu, rekao bih, zacrtanom dinamikom. U pripremi igrate protiv jačih ekipa iz višeg ranga takmičenja, iz prve lige Republike Srpske. Reci mi koliko to znači ovim dječacima koji nose dres omladinskog rukometnog kluba BL i kako oni prihvataju te izazove, kako se navikavaju? Pa dobro, evo, ovo nam je treća utakmica u pripremnom periodu što se tiče ovog seniorskog uzrasta. Dvije smo igrali sa Kozarskom Dubicom i dobro, tu smo izgubili 8, 9, 10 razlike, ali evo, ova utakmica je sigurno pokazatelj da su momci, to jest da smo zajedno kao ekipa radili malo i na greškama i nekim stvarima i na samopouzdanju prije svega. Ekipa Gradiške je stvarno fizički jako dominantna naspram nas, ali evo, mi smo pokušali u nedostatku par igrača koji nam fale jednom agresivnom odbranom 3-2-1 da se suprotstavimo i sigurno da veći dio utakmice mogu biti zadovoljan, pogotovo što se tiče odbranbenog tog dijela. U napadu smo malo podbacili, imali smo dosta profulanih zicera, ali dobro, kažem, to je sve mladost i nadam se da ćemo u ovim ostalim utakmicama što dolaze ispravljati polako i taj segment i da ćemo dočekati spremni prvenstvo. Znam da si ti, a isto tako i ja, radio sa trenerima koji su mnogo polagali na odbranu. Danas protiv Kozare iz Gradiške 22-22, malo golova i na jednoj i na drugoj strani. Ono što si rekao jeste, odbrana može da raduje, rekao bih i golmani su odradili dosta dobar dio posla. To svakako može da raduje pred nastavak druge lige Republike Srpske. Pa jeste, i naši golmani i njihova oba golmana su stvarno dobro branili, pogotovo te čiste šuteve, zicere. I evo, ali kažem, mi smo primili u drugom poluvremenu, mislim, 8 golova i do nekog 40. minuta nismo, ti 10 minuta gdje smo u stvari gubili smo na poluvremenu 4 razlike i to je i bio taj moment gdje smo i stigli i jednostavno odbrana je stvarno bila dobra sa također našim golmanima koji su to i što je prošlo odbrani riješili par zicera i na te neke polukontre smo uspjeli da stignemo rezultat, na kraju možda i zasluženo neriješeno, mogli smo i pobijediti, mogli smo i izgubiti na kraju, ali evo, kažem da prije svega moram biti zadovoljan sa današnjom utakmicom. Ovo nije kraj priprema za nastavak prvenstva druge lige Republike Srpske. Stalno ističem da je to druga liga Republike Srpske, da je ovo ekipa kadetsko-juniorskog uzrasta koja se srčano, hrabro uigrava i bori protiv starih, iskusnijih ekipa iz višeg ranga takmičenja. Već za 7 dana, novi rival, nova kontrola. Jeste, igramo sa ekipom Mladosti koja je jesenji prvak Republike Srpske, sigurno veliki izlazak za ovu mladu ekipu i kažem, nadam se da će nam biti još jedna dobra provjera poslije Mladosti i početak prvenstva da možemo startati maksimalno. Imamo teško gostovanje u Čelincu, tako da moramo biti na nivou da bi ostali probali tamo ostatne poražene.